Kao što je javnost upoznata, opštinsko veće opštine Šid je 30. oktobra donelo odluku o organizaciji javne rasprave o nacrtu odluke o budžetu opštine Šid za 2024. godinu. Javna rasprava traje od 1.11. do 21.11.2023. godine, znači 20 dana, i s obzirom da se bliži dan kada će se organizovati javna prezentacija o nacrtu odluke o budžetu opštine Šid za 2024. godinu, pozivamo građane da zauzmu učešće u javnoj prezentaciji, jer na taj način u cilju transparentnosti u donošenju ovako bitne odluke za funkcionisanje opštine Šid, odnosno jedinice lokalne samouprave u sledećoj budžetskoj godini, mogu da podnesu svoje primedbe, sugestije, mišljenja, koja naravno mogu izneti i usmeno na javnoj raspravi.